U periodu niskih temperatura u Šabačkoj toplani nije dolazilo do kvarova na instalacijama kao ni na opremi korisnika. Ovakvi vremenski uslovi više pogoduju uređajima jer se toplotna tehnika na ovakav način bolje štiti. Zbog jako teških vremenskih prilika, odnosno zbog takvih meteoroloških uslova koji su najavljeni do srede 11. sa vrlo niskim temperaturama i jutarnjim i u toku dana koje ne prelaze nulu, odlučili smo da produžimo grejni dan. Naime, toplana će u tom periodu grijati do 12 časova sa nekim produžetkom od redovnog grejanja od 9 sati, odnosno 21 čas. Nakon perioda 12 časova pumpe u toplotnim postajnicama će crpeti energiju iz vrelovoda. Faktički radi se u režimu koji ne podrazumeva prekid isporuke energije, ali podrazumeva jedno racionalno gazdovanje kako bi temperature u stanovima naših građana ostale na nivou dovoljnog komfora, nepravog grejanja, a kako bi se kompletna tehnika zaštitila. I pored niskih temperatura i snežnih padavina, sve službe sektora gradske čistoće javnog komunalnog preduzeća Stari grad uspevaju da redovno funkcionišu. Komunalno preduzeće Stari grad Šabac, odnosno sektor gradske čistoće, kažem, normalno funkcionišu u odnosu na to kakve su uslovi. Što se tiče ovog sektora, on ima tri službe. Služba iznošenja smeća kao najveća služba. Imali smo problema sa paljenjem vozila kao verovatno i svi ostali, ali sva vozila, svi reoni i sela koja danas iznosimo smeće su izašli na teren i redovno se čujemo, nismo imali do sad nikakvih problema. Kada je u pitanju javna higijena, od jutra smo morali da promenimo strategiju čišćenja jer je počeo da pada sneg, tako da smo pokupili ulične kantice i sada evo vidite da praktično čistimo pešačke prelaze kod javnih ustanova, trotoare i ono što nam pripada po programu održavanja, zimskog održavanja javne higijene u gradu. Treća služba je služba zoohigijene. Danas samo dežuramo, ne izlazimo na hvatanje pasa gdje su i oni slonili od ovog velikog minusa. Kada je u pitanju sljedeći dani, mi se nadamo otopljenju, tako da očekujemo da ćemo lakše funkcionisati. Niska temperatura dovela se do zaleđavanja vodovodne instalacije kako u objektima, tako i napolju. Iz Šabačkog vodovoda savjetuju korisnicima da u kućama i prostorijama koje se ne greju iza slavina puste vodu da kaplje kako bi se spriječilo zaleđavanje cevi u zidovima. U toku vikenda imali smo 12 intervencija po zahtjevima građana. Uglavnom se radi o problemima u šahtovima vodovodnim. Znači, definitivno one niske temperature su dovele do toga da je došlo do zaleđavanja vodovodnih instalacija kako u objektima, tako i na polju. Definitivno, ono na što bismo ukazali kao problem, kao najveći problem, je to da vlasnici vodomera, odnosno šahtova, moraju da provere da li su njihovi šahtovi poklopljeni, zato što taj poklopac je istovremena i termička zaštita, kada temperatura poraste. Tada će se tek u suštini vidjeti koliko je, kakva je šteta napravljena usled ovih niskih temperatura. Zbog najave ledenih dana i novog talasa snežnih padavina, iz službe za puteve apeluju vozačima obaveznu upotrebu zimske opreme, kao i da prilagode brzinu kretanja uslovima na putu i da drže što veće odstojanje između vozila.